Hristos Vaskrse, braći i sestre, svi dragi gledalci i slušalci. Evo danas smo dočekali i proslavili ponovo Vaskrs, najradosniji, najveći hrišćanski praznik. Praznik koji treba da nas ujedini sve u crkvi, jer je Gospod na današnji dan pobedio smrt, tu smrt koja nas toliko muči, koja nas toliko drži vezane za zemlju. Gospod je upravo na današnji dan pobedio carstvo smrti, vaskrsao iz mrtvih, otvorio okove Ada i izveo po predanju Adama i Evu, izveo ih iz Ada u raj. Otvorio je put nama hrišćanima u raj. I zato mi hrišćani danas slavimo i u tradiciji crkve svaka nedelja jeste mali vaskrs. Zato je potrebno da se hrišćani okupljaju nedeljom oko svoje crkve, da se sećaju ovoga dana, jer ovaj dan je zaista najveći dan koji stvori Gospod. Zato treba svi da se radujemo, da se veselimo. I upravo hrišćani slave Vaskrs tri dana. I je svaki veliki gospodnji praznik se proslavlja i na svoje praznovanje tri dana. Tako da će današnja radost da potraje i sutra i preko sutra. I cijele ove sedmice koja se zove Svetla, kada je dozvoljena da se služi liturgija svakoga dana i da pevamo radosnu pesmu Vaskrsa, Hristos Vaskrse iz mrtvih, smrću smrt uništi i svima u grobovima život darova.